Може би нормалниот човек што издржува све и што може да обстане, тој. Обичниот човек. Другар ми. Зошто? Пошao mi pomogna u mnogo situaciji da napredujem, da izlezem od bilo koju situaciju. Никој нема херој. Па нема херој. Сите се искомпрометирани. Сите. Кардиохирурзите. Они постигнаат голем успех. Секој жив човек е херој на својот живот. Зошто? Па затоа што мора да се бори за да преживее. Možda Lana Pudar, baš se onako dijete potrudilo i eto, ne znam tačno. Ako mislite kod nas u Bosni i Hercegovini, onda ja ne bi isticao nikoga, jer ono kako su oni obilježili većina njih nije baš za da se hvalimo i da se ponosimo time. Pa možda Edin Džek s prelaskom Fenerbahče. Znači, dosta golova, dosta asistencija. Joj, vjerujte, ja ne znam za koga bi se opredijela, niko mi nije kako treba. Kisha thonë vitin 2024 ma kanë drejt prind. Unë për momentin jom jashtë edhe I kom dy prind që me kalimin e viteve për një me kanë tregu një mbështetje shumë të madhe për mu. Për kejtë peripetësit që I kom ndërmarë edhe sidomos këtë vetë kanë qenë gjithmonë pranë meje me kejtë problemet, jo nashta puna, jo shkolla, jo ajo. Edhe kisha pas jam I falemnderu nëse e shohin këtë program. Edhe shqyqër ka kalu ky vetë shumë mirë. Shoqja, fëmija, nipat, vajza, një nip e kom 3, edhe një nipesh me një nip tjetër, vajzës tjetër, knatësi më të madhe, ako. Mendoj që Nora, se ka bërë shumë sakrifica këtë vit që në më ardhën studime. 2024. godine ja sam sama sebi heroj. Zbog čega? Zato što sam mama 3 dece, bez ičije pomoći, imam supruga koji radi za celu porodicu onako mučenički danonoćno. Poenta ovde jeste imajte što više dece, a tako malo se ulaže u decu današnjice u našoj zemlji. Nemam konkretno jednog heroja, već puno njih, a to su studenti, to jest mi studenti I ja kao studentkinja. Iz razloga što se mi borimo za ono što je zaista pravedno, za ono kako je trebalo da bude još odavno. Moj heroj svake godine I svakog dana je moja baka, zato što je ona neko ko svakog dana svojim primjerom nama daje do znanja da uvek treba da istrajemo I da uvek treba da nosimo osmeh na licu, jer nekako s osmehom je sve lakše, pa I oni teški dani koji budu pred nama, da toga nismo ni svesni. Ajde da kažemo iz politike je heroj Trump, dobio je izbore spektakularno. Preživio 2 atentata, jedan koliko je. Za mene su najveći heroji ove godine građani Crne Gore koji su računali da će od 20. godine doći neke promjene, neko bolje vrijeme, a imamo cjelokupnu ovu situaciju gdje se više ne zna ni ko pije, ni ko plaća. Pa za mene je heroj momak iz Mojkovca koji je spasio momka koji je skočio sa mosta u hladnu rijeku I koji je nekoliko stotina metara trčao da bi uskočio tako direktno, bez ikakvog razmišljanja, bez ikakve pripreme. Uskočio je samoinicijativno, spasio mu život, izvukao ga na obalu, pozvao pomoć. I za mene je to bez konkurencije neko ko je heroj godine. Heroj? Ja ako znam nikakvog heroja nema ovdje. Ako sve gubitnici. Počni od fudbala pa čera ne više. Kotašice Crne Gore. Eto, ništa drugo. A drugo sve, ništa ne vodi. Onaj ko je sve ovo preživio. Ko je preživio politiku, standard, posao, život, sve. To je heroj.